U kakvoj atmosferi se priprema tim za put u Holandiju, čućemo trenera Živojina Maksića. Pa, nakon neočekivanog poraza, normalno, znači, ovo, jedno što ostaje, to je rad, ali tako, znači, u radnoj atmosferi, normalno se pripremamo za utakmice u Holandiji. Ono što je karakteristično, na put idu 12 devojaka, svi ti 12 devojaka ima, znači, jedan za cilj, znači, da tamo odigramo što bolju utakmicu, normalno, da se pripremimo za ove naredne meče koje nas čekaju u prvenstvu i normalno ukoliko postoji mogućnost, jel tako, da i eventualno iznadimo protivnika. Po navici prošle sezone ste izbacili ekipu Šulera, e sad ljudi očekuju dosta i od ovog meča, međutim to je tim koji je znatno profesionalniji, igra mnogo bolji rukomet. Ono što je stiglo kao informacija jesu da su dva bivše igrača Šulera, Wilstermann i Nordic, sada u ovom timu i vidim tamo da se na sajtu pominje da se dobro analizira igra Bekamenta Bukovičke Banje. Pa ono što se tiče holandski rukomet u zadnje vreme, znači je drugo mesto na svetskom prvenstvu i četvrno olimpijskim igrama, znači pokazuje koliko je popularan sport kod njih. Samim tim prošle nedelje kad smo bili sa reprezentacijom, videlo se znači koliko oni ulažu u rukomet i u principu sport broj jedan, ženski sport je rukomet, ali tako? Znači ova ekipa Dalsena je šampion, najbolja ekipa u Holandiji, to pokazuju u ovoj godine u prvenstvu. Karakteristično je da veliki broj njihovih igrača igraju u Nemačkoj. Međutim, sve one igračice koje ostaju, što znači zbog porodičnih obaveza, znači školskih ili tako, igraju, znači skoncentrisano su u nekoliko kluba, dva, tri kluba. Dalsen je najbolja akademija, to je znači na nivou akademije organizovano i ono što je karakteristično, klub sa dobrim budžetom, ali tako i sa velikim ambicijama. Gotovo sve što vredi u Holandiji, što pokazuje znači da iz godine u godinu, znači njima ako odu dve, tri igračice, sve što vredi dolazi u taj klub. Tako da očekujemo, znači normalno da upoznajući njihovog trenera, ali tako, znači s ovih velikih takmičenja, imam i dosta informacije o njima i znam da nas očekuje izuzetno težak zadatak. Putuje 12 igrača, imate problema sa povredama, prioritet je prvenstvo i domaći kup, to je sigurno, to ne znači da se ekipa neće boriti tamo. Normalno, znači, pa u principu zbog kadrovskih problema, ali tako, znači, nismo mogućnosti da sve devojke pomognu. Za neke devojke koje su, znači, imaju pored, odlučili smo se, znači, doslovno ovde i da rade, ali tako da eventualno se pripreme za ove okršte koje nas čekaju u prvenstvu. Što se tiče ostalih stvari, ovih 12 devojaka će dati sve od sebe, znači, u tim datim uslovima da odrade određene zadatke, znači, koje su im postavljene. Ekipa putuje u četvrtak u ranim jutarnjim satima, iz Aranđelovca već oko 3.15, planirano je da se prvi meč igra u petak, je li tako, 20 sati, a druga utakmica u nedelju od 14 časa. Pa ono što je interesantno, ekipa Holandije je, znači, van svih protokola odlučila da 4 dana budemo njihovi gosti, je li tako, zato što znate da u toj razmi samo 2 dana imaju obavezu, jer nisu mogli da organizuju utakmice u 2 dana, subota i nedelja, već i petak nedelja. Pa ono što je karakteristično, znači, faktički tamo ćemo imati, znači, čim dođemo, ali tako, već je možda jedan trening, sutra dan je ta utakmica, nakon toga subotna čisto, znači, imat ćemo trenažni dan i utakmica rani u popodnevnim satima. U principu, obe utakmice, normalno, znači, očekujem veliki, pošto vidimo i šta i kako, znači, veliki broj gledalaca prati njihove utakmice, očekujemo, znači, da... Da, ulaznice su skupe, što je interesantno, u Holandiji izuzetno su skupe utakmice, gledanje rukometa, ali tako i uvek su pune hale, što je jedan motiv uvek da se odigra na pravi. 30 eura, ali tako? Za reprezentaciju je bilo 30 eura, ali za ovu utakmicu... 15? Da, nisam siguran, ali to je njihov stil i način na koji funkcionišu. Inače, normalno sistem njihovog sporta je po mnogo tome specifičan, oni znači u tim srednjoškolskom uzrastu, ali tako imaju... takozvane te olimpijske centre ili kampove, gde je veliki broj talentovane dece uče školu, jer tako normalno završavaju srednju školu i pripremaju se za reprezentativne obaveze i klubske obaveze. Od ponedeljka do četvrtka treniraju u tim akademijama, a u petak, subotu i nedelju su u klubovima gde treniraju i igraju utakmice. Što se tiče tih, znači nakon tog uzrasta kad završe, onda prelaze u takozvane te profesionalne klube koji su takođe organizovane na nivou akademija, i takođe se nastavlja, znači da oni u svoje radne obaveze koje imaju, znači na poslu ili eventualno na fakultetima, imaju obavezu, znači da budu u tim klubovima i da kažem u tom nekom profesionalnom sistemu, znači su i došli do ovih rezultata.
Za kraj razgovora pomenuli ste na samom početku izlaganja taj poraz od juniora koji je za mnoge došao neočekivano, pa verovatno i za vas i za stručni štab, međutim i mnogo veći tim, velike ekipe dozvoljavaju sebi kiks. Šta to znači za vaš tim u nastavku sezone koji će imati dve teške utakmice po povratku, ili tako, protiv Jagodine i Neise? Pa prvo napomenuo, to je izuzetno težak poraz zato što ga niko nije očekivao. Način na koji smo odigrali utakmicu je... utakmica je tekla tako, znači da faktički nismo ni zaslužili tu, znači bez obzira što smo imali šut za bod, ali tako ni da osvojimo taj bod. Ekipa koja da 36 golova na strani, a izgubi utakmicu, znači 7 govori, znači izuzetno loše smo odigrali odbranu, znači smo loši bili u sprečavanju kontranapada, što je i dovelo do poraza. Te segmente igre treba, znači, dobro analizirati i pokušati u narednom periodu, znači, da to podignemo na viši nivo. Može li se to podvesti pod opuštenje, s obzirom da je do te utakmice u prva četiri kola vaš tim primao samo 22,5, 24 gola po utakmici, a postizao uvijek preko 30? Pa, može da se poduže tako, međutim, ja kao trener, znači, uvijek moram da razmišljam u kom pravcu ekipa treba da igra što bolje, a ono što je interesantno, svi vole da kažu iz poraza se uči, misli da se bolje da se uči iz pobeda, međutim desilo se to, iz ovoga treba izaći što jači. Dobro je to što utakmica protiv juniora, pošto junior je verovatno u onom drugom delu, pošto sistem takmičenja, ako treba gledacima da objasnimo, je malo, playoff je drugačiji, znači ti bodovi se ne prenesu od ekipa koji su ispod nas, je li tako? Tako da u principu ovo je sam početak prvenstva, prvenstvo će biti izuzetno dugo, znači mi kao ekipa imamo ambicije da to završimo kao što smo prošle godine, međutim od svih stvari, znači pre svega od naše igre, znači pristupa, rada, kvaliteta rada i kvaliteta odigravanja utakmice će zaviti taj plasman. Normalno gledamo samo da što manji broj provede imamo i da eventualno dolazimo u probleme da eventualno nešto teže.